Fudbaleri Indije su se još jednom vratili u ovoj sezoni sa porazom. Ovoga puta oni su gostovali kod ekipe Sloge u Kraljevu. Kraljevčani su slavili golom Yanga u 30. minutu. Kada se u izveštaju kraj golmana, ovoga puta domaće ekipe Prekovića, nalazi crtica, onda je to podatak da se gosti, a to su bili fudbaleri Indije, bili veoma neefikasni i bezopasni na ovoj utakmici. Bio je to drugi uzastopni poraz Indije na gostovanjima ovoga proleća. I to u oba slučaja su bili timovi iz samog začelja prvenstvene tabele. Indija je posle ovog 18. kola osma na tabeli sa 25 osvojenih bodova. Ni predstavnici indijske opštine u Novosadskoj sremskoj ligi nisu imali bolji učinak. Ljukovo je očekivano poraženo na terenu lidera na tabeli Omladinca u Novim Badnovcima. Ipak to je bila skupo prodata koža u rezultatu 1:0. Teži poraz su pretrpeli fudbaleri Hajduka u Erdeviku. Sloga se po ko zna koji put pokazala kao tradicionalno neugodan rival za Bešćane u pobedi od 3:1. Posle ovih poraza, Ljukovo je sa 18 još jesenjih bodova 11. na tabeli ovoga takmičenja i polako klizi ka borbi za opstanak. Hajduk je 14. na tabeli sa 16 bodova. Najprijatniji je rezultat stiže pomalo neočekivano iz tabora indijskog železničara. U utakmici druge sremske lige koja je igrana u Grabovcima, Graničar je poražen od železničara sa rezultatom 1:3. Domaćin je u meč ušao kao favorit, ali to nije gostu smetalo da ostvari prvu proletnu pobedu. Druga utakmica u kom je učešće uzeo indijski predstavnik je odigrana u Krnješecima. Tamo su igrali Sloga i ČSK 1-9-3-9. Na kraju u derbiju začelja pobeda domaćina sa 1:0. Vidan skok na tabeli posle ove pobede je imao železničar. Sada je 11. na tabeli sa 18 osvojenih bodova, dok je ČSK na deobi posljednja tri mesta na tabeli sa Slogom iz Krnješevaca i Rumskom Fruškom Gorom sa 13 osvojenih bodova. Narednog vikenda nove utakmice, ali to je sada neka druga priča.